Passy, 16. parijski arondisman, prošle sedmice slavio je Srbiju. Uz Manhattan i Windsor, najuticajniji i prestižni kvart zapadnog sveta, Passy, upravo je završio sedmicu srpske kulture. Ova manifestacija otpočela je zvucima trube i svečanim prijemom u zdanju opštine 16. parijskog arondismana. Veliki broj uglednih zvanica imao je priliku da, prolazeći kroz gradu opštine, pogleda izložbe o Tesli, Andriću i srpsko-francuskim odnosima. U prepunoj dvorani gradonačelnik Passya, Claude Gosquin, istakao je da Passy ima čast da predstavi kulturu jednog zaista velikog naroda. Ambasador Srbije u Francuskoj, Dušan Bataković, istakao je istorijsku vezanost srpskog naroda prema Francuskoj i izrazio nadu da će budućnost to prijateljstvo ponovo produbiti. Usledio je briljantan koncert Bojana Zulfikar-Pašić, a veče je nastavljeno koktelom na kome su francuski trubači svirali muziku Guč. Dan kasnije otpočeo je mini festival srpskog filma na Passyu. Francuzi su imali prilike da vide ostvarenja Emira Kusturice, Dušana Kovačevića i Srdana Golubovića. Paralelno, održani su književno veče posvećeno 50-godišnjici Nobelove nagrade Ive Andrića i promocija srpskog turizma. U zdanju Većnice, Francuzi su svakodnevno mogli da se kroz odličnu izložbu upoznaju sa izuzetnom istorijom francusko-srpskih odnosa, a ovaj događaj iskorišćen je kako bi se upriličio i susret ministara kulture Francuske i Srbije, Frederika Mitterranda i Predraga Markovića. Posebno zadovoljstvo Parižanima je priuštio koncert Bore Dugića u teatru na Passyu. Sa Jelenom Tomašević kao gošćom, Dugić je salvama aplauza ispraćen sa ovog događaja. Specijalno za satelitski program Radio-televizije Srbije, gradonačelnik Passya kaže: na početku kraja jednog teškog perioda i na početku ponovnog prepoznavanja između Srba i Francuza, presrećan sam što mogu reći da tako nešto počinje upravo u Passyu. Na kraju nedelje srpske kulture održana je promocija naše nacionalne gastronomije, a rezidencija ambasadora Srbije u Parizu otvorila je vrata za francusku publiku. Predstavljanje Srbije u Parizu ovim se, međutim, ne završava. Srpski septembar u Parizu nastavlja se koncertom dela Ivana Jeftića u prestižnoj parijskoj sali Gavo i predstavljanjem srpskog turizma na sajmu Topreza. Za Radio-televiziju Srbije iz Pariza, Vladan Jočić.